Potencijalni investitore biznis fondacije Dijaspore i stranih ulagača Novi Pazar je dočekao spremno sa projektnim stručnim timom. Ozbiljnost i zainteresovanost gradonačelnika Nihata Biševca i njegovih saradnika da u ovaj grad dođe što veći broj investicija prepoznali su i gosti koji su danas boravili u Novom Pazaru i upoznali se sa svim resursima grada. Novi Pazar se u nizu lokalnih samouprava izdvaja po tome što prepoznaje prioritete, nastupa sa konkretnim projektima i nizom novih ideja, čija je realizacija u planu, a sve sa ciljem da se unapredi poljoprivreda ovog kraja, a građani žive još bolje. Svi projekti nastaju u realnim okvirima. Realni su i prilagođeni uslovima područja kome su namenjeni, a u skladu sa potrebama ciljnih grupa. Predstavljeno je na sastanku sa potencijalnim investitorima i predstavnicima Ministarstva poljoprivrede. Činjenica da neko želi da investira u naš grad je obradovala gradonačelnika Nihata Biševca i njegove saradnike, koji su goste dočekali spremno. Veoma se radujem, pored poljoprivrede, zainteresovani su za i druga ulaganja. Mi smo za današnjem sastanku i upoznali sa ostalim mogućnostima za ulaganje ovog investicionog fonda. Tako da ja kažem, nadam se da će grad Novi Pazar predstaviti svoje mogućnosti i šta se može da pruži njima kao investitorima, da bi oni došli u naš grad da investiraju i nadam se, ja kažem, u narednom periodu da će se odlučiti za neku od grana da investiraju u Novom Pazaru, u Sandžaku, da li to u Tinu i Sjevicu. Ozbiljnost u radu i veliku želju da u Novi Pazar privuče što veći broj investicija prepoznala je i delegacija Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, ali i potencijalne investitore koji su došli u Novi Pazar sa namerom da se upoznaju sa resursima i potencijalima koje ovaj grad ima, kako bi realizovali kapitalne projekte u raznim oblastima. Ono što sam dao gospodinu Biševcu danas do znanja, nešto je slično onome što smo jučer doživjeli u dvije opštine, međutim danas smo naišli na jedan ozbiljan pristup sa ozbiljnim timom od strane gospodina Biševca, gdje smo otvorili dosta raznih tema i mogu vam reći da odlazim ovaj put, ali u ponedjeljak već dolazi moje pismo namjere i dosta pitanja na koje očekivam uskoro od vas, gospodine Biševcu, odgovori vašeg tima, jer mi se želimo ovdje vratiti, kao što sam rekao, do kraja mjeseca već da ulazimo u drugu fazonu puno bitniju, gdje se preciziraju određeni projekti u određenim opštinama. Naša fondacija, koju ja zastupam sada i u buduće, ima široki spektar proizvodnji, što znači od klanica, od mljekara, preko uskladištenja voća, povrća, distribuciju po celoj Evropi i arapskim zemljama do Azerbejdžana. Podršku da se do investicije dođe Novi Pazar, ali predstavnici biznis fondacije Dijaspore i stranih ulagača imaju od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Mislim da sa ovog sastanka rukovodstvo, odnosno gradonačelnik sa svojim timom Novog Pazara je izrazio veliko zadovoljstvo i spremnost da učestvuje i pomogne u svemu što je potrebno investitorima da do investicije dođe. Tako da takav pristup je za svaku pohvalu i ovom prilikom uz nas kao ministarstvo, moje kolege, gdje veliku podršku imaju i grad Novi Pazar i investitor, sve ćemo učiniti da zajedno sa njima do investicije dođe. Kakvu god odluku donijeli potencijalni investitori, može se očekivati da će i Novi Pazar kao centar sandžačke regije od mogućih najavljenih ulaganja imati koristi.